Prije svega hvala vama na pozivu da gostujem u ovoj emisiji. što se tiče kickboksa, počeo sam sasvim slučajno u osnovnoj školi gdje sam čuo da ima kickboks. Pored prije toga pokušao sam sa futbalom i košarkom i vidio sam da nisam baš za tog sporta i slučajno sam došao u klub Gazija Sarajevo gdje sam došao na jedan trening i gdje je kickboks od tada postao sastavni dio mog života i ako mogu da tako će ostati do kraja života. Pa iskreno mogu reći da, da, da mogu biti ponosa na svoje djetinstvo i, i mogu da, da, da žalim za ovim novim generacijama koje, koje ne, ne, znaju, ne znaju te neke stvari, neće nikad doživjeti jer su tehnologije učinile svoje. Tako da, nažalost, ne mogu doživjeti da vas majka zove sa balkona, što bi mi rekli da se dere, da nam daje krišku, da, da pojedemo i da se vratimo, da igramo i tako sve do, do, do prvog akšama i Tako da, da moje djetinjstvo je bilo, bilo veoma lijepo i mogu reći da, da volio bi još osjetiti i se u to djetinstvo i te neke stvari koje su, koje su se dešavale. Pa što se tiče, cijeli moj život je ona, je promijenilo, tako mogu da, re, da, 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 kažem da, da su me odgojile i da su, me, da su mi pomogle da, da, da se okrenem pravom putu, pravim vrijednostima i, i da izrastem u, u jednu ozbiljnu ličnost što se tiče života i svih ostalih stvari. Pa kickbok za mene znači cijeli moj život, sve moje i ja ne mogu sebe zamisliti bez kickboksa. I na, želim se baviti tim i, i nakon svoje karijere želim prenositi znanja na mlađe generacije i možda pomoći nekim mlađima da se, da se stasaju kao borci da budu uspješni. Pa da, treniram već nekoliko godina, treniram mlađe uzraste. Mogu da poručim svima da nije bitno da li je kickboks, futbal, košarka, rukomet ili bilo koji sport. Bitno je samo da se bavimo sportom, da smo uporni i, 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 da, i da ne skrijećemo onaj, neke poroke, neke, neke stvari u životu koje će nas uništiti koje će nas odvesti na stramputicu. Tako da mogu da poručim svima da se bave, da upišu bilo koji sport koji im se svidi pa neka to treniraju, a posle ako vide da mogu nešto više napraviti, da se maksimalno posvijete tome i da ako bo, da budu uspješni u tome. Pa jedno bez drugog ne može i psiha i jačina, znači koliko jačina igra i psiha i obratno, tako da mislim onaj morate prije svega biti mentalno, mentalno spremni na, na mnoge izazove koji će sigurno biti i ne smijete da, da se predajete tokom, tokom tih mnogih izazova koji su možda nekad i teški i sa strani kada neko gleda misli da, da se to ne može podnijeti. Ali bitno je šta želite i tako da možete ostvariti mnogo. Vjera za mene znači sve, bez vjere bi bio niko i ništa, tako da cijeli ovaj život moj bi bio uzaludan, tako da vjera je vjera je, mogu da kažem, jedan skup, skup koji nas čini čovjekom. Da nije vjeri, šta, šta, bi, šta bi bilo, na primjer, evo, zamislim se sad, šta bi da nemamo vjeri, da nemamo namaza, da nemamo vjerovanja. Živjeli bi svaki dan kao biljke i umrli bi kao biljke i posle bi samo dočekao nas taj džehennem. Ja se, ja se nadam i trudim ako voda da izbjegnem to. Pa što se toga tiče, ona, ja od malena inače volim da istražim tu historiju što se tiče bašnjaka i što se tiče muslimana cijelog svijeta i nekako u svim ovim teškim, teškim okolnostima gdje, gdje je cijeli muslimanski svijet ugrožen i gdje, i gdje mnogi ona, ne pronalaze vođu. Ja, ja jedinog vođu vidim u, u gospodinu Erdoanu i mislim da ja, ja to svojim riječima nazvim da je on halifa svih, svih muslimana ovog svijeta i kamo sreće da ima više takvih ljudi koji, koji, koji su osjećaju sa svojim narodom i što bi rekli kod nas ovdje u Bosni, čovjek iz naroda, to je čovjek koji pomaže i mlade i starije i nemoćne i tako da to je svijetli primjer svim ovima i našim političarima da se ugledaju na njega jako boda, da, da postanu barem 10% kao što je Arta.